Oko 300 nezaposlenih lica, pretežno žena, do 2019. godine steći će vještine i znanja iz više oblasti koje će im pomoći da dođu do zaposlenja. Riječ je o besplatnim obukama koje traju od 1. jula ove godine. Obuke se vrše iz različitih oblasti, iz informatike, engleskog jezika, preduzetništva, računovodstva i knjigovodstva i demokratije i ljudskih prava. Obuke se vrše u našim prostorijama 2 puta sedmično. Važno je napomenuti da svi oni koji se odluče za neku od ovih obuka nisu ograničeni samo za jednu vrstu obuke, ističe Jovana. Primjetno je da su to sve mlade osobe do 35 godina. Nakon završetka obuke bit će obavljeno testiranje. Polaznici nisu ograničeni da mogu pohađati samo jednu vrstu obuka, nego je nastava tako i koncipirana da ukoliko žele mogu da pohađaju časove iz različitih oblasti. Nakon završetka tih obuka biti testirani, dobit će svi certifikate, međutim za jedan broj njih, a to su oni koji su bili najbolji, bit će obezbeđeno i kratkotrajno stažiranje u nekim firmama u Bijeljini. Iz obrazovnog centra ističu da ove obuke mogu pomoći pri zaposlenju. Na našim prostorima primjetno je da imamo nedostatak određenih stručnih profila. Od 300 lica, koliko će proći ovu obuku, najuspješnijih 100 imaće priliku da stečena znanja primjeni radeći u nekom od preduzeća u Bijeljini.